Glava 13. Još te reče gospod Mojsiju i Aronu govoreći. Čovjek u kojega bi na koži tijela njegova bio otok ili krasta ili bubuljica i bilo bi na koži tijela njegova nalik na gubu, neka se dovede k Aronu svećeniku ili kako je mu sinu njegovu svećeniku. I neka svećenik vidi boljeticu na koži tijela njegova. Ako dlaka na boljetici bude pobijeljela i boljetica bude na oči niža od ostale kože tijela njegova, onda je guba. Pa kad je vidi svećenik, proglasit će ga da je nečist. Ako li bude bijela bubuljica na koži tijela njegova i ne bude na oči niža od ostale kože, niti dlaka na njoj pobijeljela, onda neka zatvori svećenik za 7 dana čovjeka s takvom boljeticom. A 7. dana neka ga vidi svećenik. Ako opazi da je boljetica ostala kako je bila i nije se dalje razišla po koži, neka ga zatvori svećenik opet za 7 dana. I neka ga svećenik opet vidi 7. dana, pa ako opazi da se boljetica smanjila i nije se dalje razišla po koži, proglasit će ga svećenik da je čist. Krasta je, i on neka opere haljine svoje i bit će čist. Ako li se dalje raširi krasta po koži njegovoj, pošto ga svećenik vidi i proglasi da je čist, nanovo neka se pokaže svećeniku. Ako vidi svećenik da se krasta raširila po koži njegovoj, proglasit će svećenik da je nečist. Guba je. Kad je guba na čovjeku, neka ga dovedu k svećeniku. I svećenik neka ga vidi. Ako bude bijel otok na koži i dlaka bude pobijeljela, ako bi i zdravo meso bilo na otoku, guba je zastarjela na koži tijela njegova. Zato će ga svećenik proglasiti da je nečist i neće ga zatvoriti jer je nečist. Ako li se guba izaspe po koži i pokrije svu kožu čovjeku od glave do pete, gdje bi god svećenik očima pogledao, kad svećenik vidi da je guba pokrila svu kožu na njemu, proglasit će da je čovjek čist, jer je sve pobijeljelo, pa je čist. Ali ako se pokaže na njemu divlje meso, bit će nečist. Pa kad svećenik vidi divlje meso, proglasit će ga da je nečist. Ono je divlje meso nečisto, guba je. A kad bi se divlje meso promijenilo i pobijeljelo, neka dođe k svećeniku. I kad vidi svećenik da je boljetica pobijeljela, svećenik će proglasiti da je čist. Čist je. Kad u koga na koži bude čir, pa prođe, a poslije na mjestu gdje je bio čir izađe otok bijel ili bubuljica bijela i crvenkasta, neka se pokaže svećeniku. Ako svećenik vidi da je na oči niža od ostale kože i dlaka na njoj pobijeljela, proglasit će ga svećenik da je nečist. Guba je, izašla je iz čira. Ako li svećenik gledajući vidi da nije dlaka na njoj pobijeljela, niti je niža od kože, nego se smanjila, onda će ga zatvoriti svećenik za 7 dana. Ako se raširi po koži, onda će ga svećenik proglasiti da je nečist. Bolest je. Ako li ostane na svom mjestu bubuljica i ne raširi se, požiljak je od čira. Zato će svećenik proglasiti da je čist. Ako se kopo koži ožeže ognjem, pa pošto se zaliječi ostane bubuljica bijela i crvenkasta ili samo bijela, neka ga vidi svećenik. Ako dlaka na bubuljici bude pobijeljela i ako na oči bude niža nego koža, guba je, izašla je iz ožegline. Zato će ga svećenik proglasiti da je nečist. Guba je. Ako li svećenik vidi da na bubuljici nema bijele dlake, niti je niža od kože nego se smanjila, zatvorit će ga sa 7 dana. Pa će ga 7. dana pogledati svećenik, ako se bude raširila po koži, tada će ga svećenik proglasiti da je nečist. Guba je. Ako li bubuljica bude ostala na svom mjestu i ne bude se raširila po koži nego se smanjila, onda je rana od toga što se ožegao. Zato će svećenik proglasiti da je čist, jer je ožiljak od ožegline. Ako u čovjeka ili u žene bude boljetica na glavi ili na bradi, svećenik neka vidi boljeticu, ako na oči bude niža od ostale kože i na njoj zid dlaka žučkasta i tanka, svećenik će proglasiti da je nečist. Ospa je, guba na glavi ili na bradi. A kad svećenik vidi boljeticu i opazi da na oči nije niža od ostale kože i da nema na njoj crne dlake, tada će zatvoriti svećenik za 7 dana onoga na kom je ospa. Pa kad svećenik 7. dan vidi, a ospa se nije dalje razišla, niti dlaka na njoj požutjela, niti je na oči ospa niža od kože,
Tada neka se obrije, ali ospu da ne obrije. I svećenik neka zatvori još za 7 dana onoga na kom je ospa. I 7. dana neka svećenik opet vidi ospu. Ako opazi da se ospa nije dalje razišla po koži, niti je na oči niža od ostale kože, tada će ga proglasiti svećenik da je čist, pa neka opere haljine svoje i bit će čist. Ako li se raširi ospa po koži, pošto bude proglašen da je čist, tada neka ga vidi svećenik. Ako se bude raširila ospa po koži, neka više ne gleda svećenik ima li žutijeg dlaka, nečist je. Ako li opazi da je ospa ostala gdje je bila i da je crna dlaka izrasla na njoj, zaliječila se ospa, čist je i svećenik će proglasiti da je čist. Kad u čovjeka ili u žene budu bubuljice po koži tijela njihova, bubuljice bijele, svećenik neka vidi. Ako na koži tijela njihova budu bijele bubuljice male, bijela je ospa, izašla po koži, čist je. Kome opadne kosa s glave, čelav je, čist je. Ako mu sprijeda opadne kosa s glave, pola je čelav i čist je. Kad na glavi sasvim čelavo ili pola čelavi bude bijela i crvenkasta boljetica, guba je, izašla na glavi svoj čelavoj ili pola čelavoj. I neka ga vidi svećenik, ako opazi da je bijel i crvenkast otok na glavi svoj čelavoj ili pola čelavoj, nalik na gubu po koži ostaloga tijela, čovjek je gubav, nečist je. I svećenik će ga proglasiti da je nečist, guba mu je na glavi. A gubavac, nakom je ta bolest, neka ide u haljinama razdrtim i gologlav. I usta neka zastre i neka viče, nečist, nečist. Dokle god bolest na njemu, neka bude nečist. Nečist je, neka živi sam, iza okola neka mu bude stan. I ako na haljini bude guba, na haljini vunenoj ili lanenoj, ili na osnovi, ili na poučici od lana, ili od vune, ili na koži, ili na čem god od kože, i ako boljetica bude zelenkasta ili crvenkasta na haljini, ili na koži, ili na osnovi, ili na poučici, ili na čem god od kože, guba je, i neka se pokaže svećeniku. I kad vidi svećenik bolest, neka zatvori za 7 dana stvar na kojoj je guba. I 7. dana, ako vidi da se dalje razišla bolest po haljini, ili po osnovi, ili po poučici, ili po koži, ili po čemu god od kože, ljuta je guba bolest, ona stvar je nečista. Zato neka spali onu haljinu ili osnovu ili poučicu od vune ili od lana, ili što god bude od kože, na čem bude bolest, jer je ljuta guba, ognjem neka se spali. Ako li opazi svećenik da se bolest nije raširila po haljini ili po osnovi ili po poučici ili po čemu god od kože, tada neka zapovjedi svećenik da se opere ono na čem je bolest, pa onda neka zatvori opet za 7 dana. Pa neka vidi svećenik, pošto se opere stvar na kojoj je bolest, i ako opazi da bolest nije promijenila boje svoje, ako se i ne bude dalje razišla, stvar je nečista, spali je ognjem, jer je ljuta guba na gornjoj i na donjoj strani. Ako li vidi svećenik da se mjesto smanjilo pošto je oprano, onda neka ga otkine od haljine ili od kože ili od osnove ili od poučice. Ako li se opet pokaže na haljini ili na osnovi ili na poučici ili na čem god od kože, guba je koja se širi, ognjem spali ono na čem bude. A haljinu ili osnovu ili poučicu ili što mu drago od kože, kad opereš pa otide s njega ta bolest, operi još jednom i bit će čisto. Ovo je zakon za gubu na haljini vunenoj ili lanenoj, ili na osnovi ili na poučici ili na čem god od kože, kako se može znati je li što čisto ili nečisto.